I moram da čestitam gospođi Begiji, ona je ovdje danas najveći pobjednik. Kad ne znam šta je ovim našim, kad odu u Sarajevo, potpuno se promijene. Hvala Bogu i šućur Allahu, elhamdulidulah. Usvojen je budžet prije 5 minuta, jednoglasno savjeta ministara. Molim vam veliki aplauz za još jednu kapitulaciju velikih Srba i patriota. Molim vas, aplaudirajte. Molim vas, gospodine Svaka vam čast, Vukarović, svaka vam čast. Pa ispred. zgazili ste skupštinu. Ja sam rekao izdržat ćete do 1. septembra, vi ste odužili čak do 20 i nekog. Boga mi ste ne iznenadili. Elhamdulillah. I to... Gospodin Ramić, možečan navod. Vaše Da, ime nije zahvaljujem. pomenuto u Dakle, diskusiji gospodina Vukanovića. Izvolite. Gospodin Vukanović često koristi strane riječi nepravilno koje mogu imati drugo značenje. Tako da pravilno je elhamdulillah. Dakle, mehko h i na kraju h. Tako da kad činite šukur ili zahvalu, jel, svevišnjemu, da bi trebalo da to evo radite pravilno, Ajte da pokušamo ali da potpuno se slažem sa vama da treba čestitati razumijemo. za usvajanje budžeta na nivou vijeća ministara. Hvala.